Organizacija Ujedinjenih nacija za nauku, kulturu i obrazovanje biće pokrovitelj obeležavanja 30-godišnjice postojanja i rada istraživačke stanice Petnica u toku cele 2012. godine zbog doprinosa razvoja nauke i obrazovanja, saopšteno je danas iz istraživačke stanice. Kako se navodi u saopštenju, Irina Bokova, generalna direktorka UNESCO-a, povodom prihvatanja ovog pokroviteljstva, navodi da je doprinos istraživačke stanice Petnica fundamentalnim naukama, tehnologijama i društvenim naukama očigledan, a aktivnosti planirane u godini jubileja relevantne i od velikog interesa za UNESCO u kontekstu obrazovanja nastavnika, naučnog obrazovanja, zainteresovanih srednjoškolaca, naučnog povezivanja i umrežavanja, kao i podsticaja veza između nauke i društva. Istraživačka stanica Petnica osnovana je 1982. godine na inicijativu grupe mladih istraživača, nastavnika i studenata nezadovoljnih postojećim kvalitetom naučne nastave u školama i načinom obrazovanja mladih stručnih kadrova. To je bila prva nezavisna obrazovna organizacija u tadašnjoj Jugoslaviji. Uprkos teškim društvenim i ekonomskim prilikama, zahvaljujući podršci brojnih preduzeća, državnih i lokalnih institucija, istraživačka stanica Petnica je ubrzo postala cenjeni centar inovativnog naučnog obrazovanja i profesionalno utemeljenje brige o mladim talentima, poznata i ugledna u svetu i zemlji. I u vreme tragičnog raspada prethodne Jugoslavije, ekonomskog kolapsa, hiperinflacije, sankcije, izolacije zemlje, istraživačka stanica je sačuvala i razvijala svoje programe i održala važne kontakte i saradnju sa srodnim institucijama iz prethodne Jugoslavije i celog sveta na najbolji način, potvrđujući ugled, kvalitet i dostojanstvo rada. Tokom tri decenije razvoja i rada istraživačke stanice Petnica uspešno je organizovano oko 3000 raznovrsnih kurseva, kampova i seminara na kojima je učestvovalo više od 45.000 učenika i oko 7.000 predavača i stručnih saradnika. Šireći mrežu koja danas pokriva više stotina srednjih škola i veliki broj naučnih instituta i fakulteta, te aktivno pomažući formiranje novih generacija mladih odgovornih stručnjaka u nizu važnih i perspektivnih oblasti, istraživačka stanica Petnica predstavlja jednu od malobrojnih spontano nastalih i programski konzistentnih obrazovnih organizacija u svetu koje čvrsto stoje okrenute budućnosti, novim znanjima, tehnologijama i vrednostima na dostojan način odgovarajući na izazove 21. veka. Ipak ovo nije prvi put da UNESCO podržava Petnicu. Još na samom početku rada istraživačke stanice u Petnici podržana je ta ideja, ali samo kao sveži vredan koncept bez garancije da će uspeti i opstati. Pokroviteljstvo organizacije UNESCO-a je van svake sumnje i podrška čitavoj obrazovnoj i naučnoj zajednici koja podržava i pomaže opstanak, rad i razvoj istraživačke stanice. 30-godišnjicu u istraživačkoj stanici obeležit će se i na najbolji mogući način, ne samo svečanim akademijama i glamurom, već i završetkom i početkom rada novih kapaciteta koje se intenzivno grade u Petnici zahvaljujući sredstvima Evropske investicione banke i programu koji je prethodnih godina pokrenulo Ministarstvo nauke, a podržala Vlada Srbije.